Uvaženi gledalci, dobar dan, pratite Info Plus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a ovo su vijesti koje su obilježile 4. oktobar. Predsjednik države kaže da su Crnoj Gori potrebne suštinske promjene. Koalicija za bolju Podgoricu ima najveći ucjenjivački potencijal. Državljanin Pakistana formirao grupu koja je krijumčarila migrante. Obilne padavine prouzrokovale probleme širom Crne Gore. Predsjednik države Jakov Milatović kazao je da su lokalni izbori potvrdili da građani glavnog grada, gdje svoje biračko pravo ostvaruje trećina ukupnog broja stanovnika Crne Gore, ne žele nastavak loše prakse u okviru novih političkih struktura. Kritikovao je rad vlade, navodeći da smo nakon dobijanja Ibara vidjeli karakter vlade koji nije bio istinski posvećen promjenama. Milatović je tokom 14. To Be Secure foruma istakao da je Crna Gora u proteklih godinu dana napravila krupan korak kada se u pitanju evropske integracije. Mislim da u tom smislu izdvojio bih te dvije velike stvari, jedan demokratski trend koji je dobar i također trend evropskih integracija koji je dobar. Mislim da je to najvažnija stvar koja se desila u Crnoj Gori u prethodnom periodu, opet kažem, bez obzira na neku svakodnevnu politiku, na razmirice koje nesumnjivo postoje u Crnoj Gori i u svim zemljama svijeta, i to je na nešto što sam i ja kao predsjednik Crne Gore najviše ponosan kad je Crna Gora u pitanju. Dodaje da su građani nakon dobijanja Ibara vidjeli karakter vlade za koji kaže da nije bio istinski posvećen promjenama. Imate jedan jasan primjer pokušaja kroz zakonski okvir političke kontrole nezavisnih institucija. To je pod broj 1. I pod broj 2, samo da zaokružim ovdje tezu, imate jedno nesumnjivo zatezanje, evo, iskoristit ću jedan blagi rečnik, odnosa sa susjedima. Milatović smatra da donošenje odluka bez inkluzije i dijaloga sa partnerima, kao što je Evropska unija, direktno šteti državi. Koje jede naš ekonomski potencijal i budućnost građana Crne Gore, pokušavajući da na neki način zadrži jedan značajan pad političkog legitimiteta određenih političkih subjekata. I prosto uz dodatnu retoriku, mislim da je neko ovdje već spominjao, koja postaje snažno desna i koja opet vraća u prvi plan teme identitetske koje na neki način dijele naše društvo. Zaključuje da su Crnoj Gori potrebne suštinske promjene, te da je Demokratska partija socijalista izgubila vlast upravo zbog loših praksi koje ne bi trebao da ponovi bilo koji politički subjekat. Vanredni izbori u glavnom gradu pokazali su da je aktuelni predsjednik države Jakov Milatović izgubio legitimitet, budući da je Koalicija za bolju Podgoricu osvojila svega 10,5% glasova. Ipak, u ovom trenutku oni imaju najveći ucjenjivački potencijal, te drže sve konce u svojim rukama, kazao je za Adria televiziju politički analitičar Srđan Vukadinović. Postizborni period u glavnom gradu sa sobom nosi veliku dozu neizvjesnosti, budući da partije koje su prešle cenzus ne posjeduju koalicioni kapacitet, ocijenio je Vukadinović. Do sada DPS nije imao koalicioni kapacitet, sada niko nema taj koalicioni kapacitet. Nema ga ni PES i Demokrate, nema ga ni bivši DF, odnosno za budućnost Podgorice. Niko nema bukvalno koalicijonog kapaciteta, svakoga može imati i nikoga ne mora imati. Znači neka mala stranka sa 2-3 može da bude gdje je rezultat određenog koalicijskog kapaciteta. Znači, ako sada PES i Demokrate zajedno i Demokratski front imaju 27 odbornika, njime treba još 3, znači može Evropski savez biti sa njima u koaliciji i da bude 30, što je većina. Smatra da ipak sve konce u rukama drži Koalicija za bolju Podgoricu sa 6 mandata u parlamentu glavnog grada koju čine Pokret za Podgoricu i Građanski pokret URA, a kojoj je predsjednik države Jakov Milatović dao direktnu podršku. Ukoliko bi sada neko, znači sad govorimo dvije velike grupacije koje su na suprotnim stranama, na jednoj je DPS sa nekakvim svojim koalicijnim partnerima, a na drugoj su PES, Demokrate i DF. Znači, ako bi neko prihvatio
saradnju i koaliciju sa Pokretom za Podgoricu Jurom, koja ima 6 odbornika, i dao im mjesto gradonačelnika, onda to pokazuje slabost političkog subjekta i to pokazuje njegovu inferiornost. Onda je sve moguće u Podgorici, kao što je u Crnoj Gori moguće, da jednostavno male nekakve strančice gospodare Crnom Gorom. Vukadinović ističe da Demokratska partija socijalista i Koalicija za bolju Podgoricu žele da dođe do novih parlamentarnih izbora. Jer oni hoće ovo stanje iz Podgorice da preslikaju na državni nivo. I tada će oni prema pokretu za PES-u i prema DF-u uputiti te svoje zahtjeve tog ucjenjivačkog džokera da imaju premijera. Znači, neće oni sada uputiti i neće toliko insistirati na tom džokeru ucjenjivačkom da njihov kandidat za gradonačelnika sa 6 odbornika bude gradonačelnik Podgorice. Njihov prvi zahtjev će biti da budu varani u vrijeme kada se oni dogovore, da budu varani parlamentarni izbori. Nije sporno, ima i DPS takvu namjeru, ali oni nemaju snage u parlamentu da skrate mandat skupštini. Dodaje da ukoliko se ovakav scenarij ostvari, političke strukture imaju puno pravo da traže i vanredne predsjedničke izbore. Sigurno da predsjednik Crne Gore, aktualni predsjednik, je potpuno delegitimiziran sa ovim izborima. Znači, ako je on zajedno s Urom dobio 10,5%, a Ura ima tu 5-6%, on je na 4-5%, što sasvim govori o potpunoj delegitimizaciji aktualnog predsjednika Crne Gore, i ukoliko bi bili, a oni to neće prihvatiti, vanredni predsjednički izbori, on ni u ludilu i u najljepšem snu nema šanse da može biti izabran za predsjednika. Infoplus nastavljamo vijestima sa političke scene. Vlada Crne Gore uvela je prinudnu upravu u Beranama. Funkciju Skupštine opštine Berane do krajnjeg konstituisanja vršit će odbor povjerenika. Odbor povjerenika činit će predstavnik Ministarstva državne uprave Zlatko Gligorović, predstavnik Ministarstva javne uprave Boban Jovović, predstavnica Ministarstva financija Snežana Mugoša, predstavnica Generalnog sekretarijata Vlade Crne Gore Ljubica Radović, predstavnica Ministarstva regionalnog investicionog razvoja i saradnje sa nevladinim organizacijama Milena Strugar, predstavnik građana Vasko Dragović i predstavnik građana Nikola Babović. Ova odluka stupa na snagu danom objavljivanja u Službenom listu Crne Gore. Iz Agencije za sprečavanje korupcije obavijestili su javnost da su poništili sve ranije odluke kojima je tumačeno da su funkcije predsjednika i potpredsjednika opštine te predsjednika i potpredsjednika skupštine opštine spojive sa funkcijom poslanika. Pozivamo sve javne funkcionere koji trenutno obavljaju poslaničku funkciju i istovremeno funkciju predsjednika ili potpredsjednika opštine, kao i predsjednika i potpredsjednika skupštine opštine, da podnesu ostavku na jednu od tih funkcija u skladu sa Zakonom o sprečavanju korupcije, navode iz ASKA. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić i predsjednici odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore i Crnogorskog elektroprenosnog sistema Milutin Đukanović i Aleksandar Mijušković posjetili su dispečerski centar italijanske kompanije Terna u Rimu, najsavremeniji u Europi, saopšteno iz Skupštine Crne Gore. U kompaniji su istakli dobru saradnju sa Crnogorskim elektroprenosnim sistemom, kompanijom sa kojom je realizovan projekat podmorskog kabla između Italije i naše zemlje. Kako su istakli, kompanija želi da osnaži energetski sistem povećanjem konekcija sa susjednim zemljama. U razgovoru sa Mandićem istaknut je značaj razvoja mreže i integracije tržišta električne energije. Najveći izazov za zemlje Zapadnog Balkana je još uvijek neprevaziđeno nasljeđe Jugoslavije, ali je pred regionom istorijska šansa koju bi trebalo iskoristiti. To je poručeno na panelu Prioriteti i izazovi za Zapadni Balkan na 2BS forumu u Budvi, naglašavajući da se proces ulaska u Evropsku uniju ne može završiti autopilotski, već da on traži rezultate. Specijalni izaslanik Evropske unije za Zapadni Balkan Miroslav Lajčak ocijenio je da ono što trenutno postoji na Balkanu nismo imali posljednjih 15 godina i da postoji kretanje i napredak, te da Crna Gora ima najbolje šanse da uđe u Evropsku uniju. Vršilac dužnosti pomoćnika direktora uprave policije za sektor za borbu protiv kriminala Lazar Šćepanović kazao je da je jutros uhapšeno 12 osoba zbog sumnje da su bili članovi kriminalne grupe koja je uspjela da prokrijumčari preko 350 osoba preko Crne Gore. On je na konferenciji za medije kazao da je grupu, kako sumnja policija, formirao MI iz Pakistana. Po nalogu specijalnog državnog tužilaštva, pripadnici specijalnog policijskog odjeljenja stavili su lisice na ruke grupi od 12 osumnjičenih da su organizovali šverc više stotina migranata preko teritorije Crne Gore. Naime, prema tvrdnjama Šćepanovića, jutrošnja akcija rezultat je više mjesečne istrage u kojoj je učestvovao Sektor za borbu protiv kriminala i Sektor granične policije.
Svjedoci ste da smo i u prethodnom periodu sprovodili ove aktivnosti koje su imali za cilj sprečavanje razbijanja mreže migratorskih tokova, gdje je Crna Gora i dalje zadržala status tranzitne zemlje i da Crna Gora kao i mnoge druge zemlje, veće zemlje koje imaju bolju i jaču bezbjednosnu infrastrukturu nisu imune i da predstavlja korpus globalnog karaktera za zemlje Zapadnog Balkana. Krivične prijeve podnesene su i protiv jednog lica, SR, koje je u bjekstvu, kao i protiv dva za sada neidentifikovana lica. Prijeve su podnesene zbog postojanja osnova sumnje da su navedena lica učinila krivična djela stvaranje kriminalne organizacije i nedozvoljen prelazak državne granice i krijumčarenje ljudi. Od ovog broja od 15 lica, 12 lica je lišeno slobode, 2 lica u Podgorici i 10 lica na teritoriju opštine Pjevlja. Osnovano se sumnja da su ova lica, od kojih broja od 15 lica, 8, jedno lice je formiralo kriminalnu grupu, čiji su članovi postali 7 lica i imalo je za cilj krijumčarenje migranata od zemalja Azije preko Albanije, Crne Gore prema Bosni i Hercegovini. Razbili smo mrežu krijumčara koji su djelovali iz dva pravca, od Albanije preko Crne Gore prema Bosni i Hercegovini i iz pravca Srbije preko Crne Gore prema teritoriji Bosne i Hercegovine. Akcija je sprovedena uz pomoć međunarodnih partnera, Frontexa, Europola i drugih organizacija. Šćepanović se zahvalio svima koji su učestvovali u akciji koja je sprovedena nakon što je prikupljeno dovoljno podataka. Tokom ove realizacije, znači bili su pretresi, kao što mi je rečeno, osam lokacija, krijumčari su koristili razne vrste prevoza praktično od Podgorice do teritorije opštine Pljevalja, kako bi dalje preko teritorije Crne Gore prema Bosni i Hercegovini prokrijumčarili određeni broj i grupu migranata. Ono što je jako bitno istaći još u ovom dijelu, to je da je granična policija praktično od prošle godine, od 1. septembra, počela s istragama, jer to je bila jedna preporuka od Europske komisije. Mi smo u skladu sa tim i oformili ovaj tim koji se bavi istragama i zajedno sarađuje neposredno i blisko sa kolegama iz sektora za borbu protiv kriminala. Vasiljević je podsjetio da je tokom jula sprovedena slična akcija u kojoj je slobode lišeno troje lica. Predstavnici policije su istakli da će nastaviti sa akcijama, te da je u okviru ove uhapšeno i jedno lice koje je u prethodnom periodu učestvovalo u protestima koje su mještani pograničnih sela organizovali zbog, kako su istakli, pljački i terora koja su sprovodili ilegalni migranti. Od kada je krajem 2023. godine inkriminisana kao krivično djelo, Osnovno državno tužilaštvo u Podgorici je za osvetničku pornografiju pokrenulo postupak protiv 10 lica, od kojih su dva maloljetna, kazala je u razgovoru za Adria televiziju advokatica Vesna Radović. A na temu posljedica koje ovakva vrsta nasilja ostavlja na žrtvu, koleginica Jovana Novović razgovarala je sa psihološkinjom Nadom Jelovacivović. Svako neovlašteno objavljivanje i prikazivanje tuđeg spisa, portreta ili snimka od decembra 2023. godine smatra se osvetničkom pornografijom. Krivično djelo čini i lice koje prijeti drugom da će objaviti i učiniti dostupnim materijal seksualno eksplicitnog sadržaja. Za osnovni oblik ovog krivičnog djela zaprećena je kazna zatvora do 2 godine. Ukoliko je u pitanju kvalifikovani oblik da je sadržaj učinjen dostupnim da većem broju lica, onda je kazna zatvora do 3 godine. Ako je u pitanju da situacije da je krivično djelo učinjeno prema djetetu, onda je propisana od jedne do 8 godina. Kako se pomenuto krivično djelo do nedavno gonilo po privatnoj tužbi, većina lica koja su vršila ovakvu vrstu nasilja ostala je nekažnjena, a posebno zabrinjava činjenica da među počiniocima ima i maloljetnika. Međutim, propisana kazna za punoljetna lica za njih ne važi. To su posebne kazne, propisane su posebnim zakonom o postupanju maloljetnika prema maloljetnicima u krivičnom postupku. Ja zaista vjerujem, s obzirom da sve crnogorske sudije su zaista posvećene svom poslu, da će se posebno i posvetiti ovom novom, da kažem, krivičnom djelu i procesuiranju učinilaca, upravo da bi ohrabrile nekako i na taj način žrtve da nadalje prijavljuju to što trpe. Žrtve prijetnji, ucjena ili one koje su već doživjele da njihov eksplicitni sadržaj neko objavi protiv njihove volje
suočavaju se sa širokim spektrom negativnih emocija i posljedica po psihičko zdravlje. Suočavaju se sa dubokim emocionalnim posljedicama koje utiču na njihov svakodnevni život. Nasilnik najčešće koristi manipulacije i prijetnje da će objaviti intimne fotografije ili snimke ili ih poslati bliskim osobama, što naravno utiče na žrtvu da se dodatno osjeća bespomoćno, loše. Sve to izaziva kod žrtve i osjećaj sramote, stida, straha, bespomoćnosti, čak i bijesa. Nekako utiče i na to da se žrtve često izoluju. Uz strah i stid koji su prisutni, žrtvi je uglavnom veoma teško da se obrati nadležnim organima, a ako to i učini, javlja se bojazan da će je okolina osuditi. Ovakav vid nasilja nekako nailazi na osudu okoline i nekako optužbe da je žrtva ta koja je odgovorna zašto je uopšte dijelila intimne fotografije ili snimke, i ako je već to radila, onda treba da se nosi i sa posljedicama toga, i da je izvjesno, da kažem, da je moguće da budu negdje objelodanjene te fotografije i snimci, tako da što, to je izuzetno loše, jer samim tim izolujemo žrtvu, šaljemo joj tu poruku da ona je kriva, da je ona odgovorna, i opet to je ono što nasilnik želi da dobije samim tim. Osim adekvatnog odgovora nadležnih organa, žrtvi osvetničke pornografije najviše je potrebna podrška sredine. Zato treba raditi na promjeni mentaliteta naroda, koji nikako ne smije svaljivati krivicu na osobu koja je u trenutku povjerenja podijelila sa nekim svoje intimne fotografije ili snimke. Ismijavanju, podrugivanju i osudi ne bi smjelo da ima mjesta, jer nije mali broj slučajeva kada uslijed pritiska zbog cjelokupne situacije žrtve završe fatalno. Info Plus nastavljamo ostalim vijestima koje su obilježile dan. Viši sud u Podgorici blokirao je privremeno stan uknjižen na građevinsku kompaniju Bemax, za koji specijalno tužilaštvo tvrdi da je u stvarnom vlasništvu nekadašnjeg pomoćnika direktora uprave policije Zorana Lazovića. Kako navode, radi se o apartmanu od 120 metara kvadratnih koji je u listu nepokretnosti upisan kao 100% svojina građevinske kompanije Bemax, sa naznakom da je vanknjiški vlasnik Zoran Lazović. Podgorički viši sud blokirao je juče imovinu bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića. Podgoricu, ali i cijelu Crnu Goru, tokom noći je zahvatilo veliko nevrijeme. Ogromna količina kiše je u glavnom gradu stvorila probleme u saobraćaju. Na Žabljaku su poplavile kuće, rijeka Bukovica, koja protiče pored opštine Šavnik, samo što se nije izlila. Velika količina padavina na području Nikšića prouzrokovala je probleme u okolnim naseljima. Zavod za hidrometeorologiju i seizmologiju i Ministarstvo unutrašnjih poslova izdali su upozorenje da će danas na teritoriji cijele zemlje na snazi biti crveni meteoalarm. Direktorat za zaštitu i spašavanje Ministarstva unutrašnjih poslova apelovao je na građane da prate zvanična saopštenja i preduzmu mjere zaštite kako bi umanjili potencijalne posljedice ovih vremenskih nepogoda. Ministarstvo saobraćaja će u narednom periodu u saradnji sa Upravom za saobraćaj intenzivirati aktivnosti na pružanju podrške u predstojećem radu na otvorenim i planiranim projektima opštine Petnica, saopštila je ministarka saobraćaja Maja Vukićević. Bilo je govora i o mehanizmima pojačanog investicionog održavanja putnih pravaca u ovom dijelu sjevera, te o statusu projekta sanacije klizišta Podvade na regionalnom putu Berane Petnica. Gledaoci, pratili ste Info Plus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Hvala na pažnji, do narednog gledanja. Dragi gledaoci, za vikend nas očekuje promjenjivo vrijeme. U subotu će biti umjereno do pretežno oblačno, povremeno i mjestimično slaba kiša. Tokom dana se očekuje i dosta suvog vremena. Vjetar će biti slab, promjenjivog smjera. U sjevernim predjelima umjeren južni.
Jutarnja temperatura vazduha će se kretati od 5 do 17, najviša dnevna od 13 do 23 stepena, dok nas u nedjelju očekuje umjereno do potpuno oblačno, povremeno slaba do umjerena kiša. Poslije podne ili krajem dana očekuje se postepen prestanak padavina. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha će se kretati od 6 do 15, najviša dnevna od 10 do 21 stepen. Do narednog gledanja ostanite uz Adria TV.